Sa priključenjem na regionalni vodovod, problemi sa vodosnabdijevanjem za građane Budve i više desetina hiljada turista u toku ljetnih mjeseci su nestali. Osim dobrog vodosnabdijevanja iz javnog preduzeća vodovod i kanalizacija se mogu pohvaliti izuzetno dobrom naplatom dugovanja koje je u ovom trenutku dostigle i 92%. Dugovanja koja datiraju iz nekog vremenskog perioda su zaista velika, međutim ono što je vrlo važno istaći, čini mi se da je dalo rezultata, već mi smo sada imali za jul mjesec naplatu od nekih 92%, što je, možemo se pohvaliti, da je rijetko koji vodovod u Crnoj Gori se ima takvu naplatu. Od fakturisanih 840.000 mi smo naplatili 811.000, tako da zaista sam u ovom prethodnom mjesecu zadovoljan sa naplatom. Međutim, ono što nas u javnom preduzeću posebno ispiriše, to je da moramo da povedemo računa od onim dugovanjima koji datiraju prije godine ili dvije dana, gdje smo napravili neke pomake, ali ja još uvijek nisam zadovoljan dok to ne smanjimo na nekih bar polovinu od toga da naplatimo, bilo da su u pitanju fizička lica, bilo da su u pitanju pravna lica. Tako da sada zaista u ovom narednom vremenskom periodu, znači mjesec septembar, oktobar, novembar, glavni dio posla ćemo se srediti upravo na naplati starih potraživanja, tačnije starih dugovanja koja datiraju ovaj vremenski period koji sam već rekao. Cijena vode se u narednom periodu neće mijenjati i ona će prema dosadašnjem cijenovniku iznositi 1,12, odnosno 2,24 eura za vodovodne, odnosno kanalizacione usluge. U narednom periodu javno preduzeće vodovod i kanalizacije očekuje izgradnja rezervoara u naseljima Lazi i Topliš kako bi sljedeće sezone i ova naselja imala uredno vodosnabdijevanje.